Iako su zbog niske temperature tokom jučerašnjeg dana korisnici očekivali tople radijatore, gradska toplana tehnički zbog remonta i hemijskog čišćenja kotlova nije bilo u mogućnosti da isporuči toplotnu energiju. Kako objašnjava direktor ovog javnog preduzeća Vladimir Marinković, nakon 3. maja istekla je i zakonska obaveza za to. Grejna sezona u Novom Pazaru trajala je do 20. aprila, 5 dana duže u odnosu na zakonsku obavezu. U gradskoj toplani objašnjavaju da u periodu obavezne pripravnosti do 3. maja prosečne dnevne temperature nisu bile ispod 12 stepeni, pa je započeo proces redovnog prolećnog remonta kotlova. Gradska toplana je ušla u postupak remonta kotlova, konkretno hemijskog pranja i čišćenja, i iz tog razloga nakon isteka grejne sezone i zakonske obaveze 3. maja nije bila u mogućnosti da tokom jučerašnjeg dana pruži isporuku toplotne energije, iako to njena obaveza nije postojala. Znači, isključivo tehnički razlozi su bili razlog zašto juče nije vršena isporuka toplotne energije. Postupak hemijskog čišćenja i pranja kotlova u skladu sa ranije ugovorenim obavezama započeo je 5. maja. Sistem je bio pod naponom do 3. maja. Obzirom na potpisan ugovor i zaključen za pranje hemijskih kotlova koje vrši firma Progres iz Kruševca, imali smo i zakonsku obavezu da od 6. maja krenemo sa čišćenjem pranja kotlova, obzirom da oni imaju ugovorene poslove u cijeloj Srbiji i znači moraju se ispoštovati vremenski okvir i zaključi u navedeni ugovor. Radovi na remontu kotlova trajaće do 15. maja, nakon čega će se, kako se najavljuje, nastaviti radovi na zameni nekih ventila na toplovodnoj mreži, a to već ulazi u domen priprema za narednu grejnu sezonu.